Šesta pouka ovog događaja jeste da su ashabi sebe stavljali u spregu krivnje. Odnosno, oni su bili samokritični prema sebi. I sure Lukman, kada smo spomenuli da uzvišeni Allah objavio da ne voli gordog niti oholog. Na koji način je razumije to Thabit ibn Qais? Sebe je prepoznao u tim ajetima. Nije bio nemoran, ma to se odnosi na neke faraone, na neke vladare, na neke... Jer mi obično tražimo onako, kada čujemo neku novinu, neki propis, obično tražimo, aha, jesi vidio, to je onaj moj komšija. Znači ova zabrana, aha, to je onaj moj rođak. Nikako sebe da nađemo u tome, da vidimo kako se mi odnosimo prema toj zabrani. Kakav je moj odnos? Na kraj krajeva, dok ne popravim sebe, ne interesuje me ni taj komšija, ni taj rođak. Interesuje me s aspekta da ga moram nasihati. Ali da vidim gdje sam ja u odnosu na tu zabranu ili na tu naredbu. I tako su ashabi razumijevali Kur'an. I tako su ashabi razumijevali savjete. Stavljali su sebe u spregu krivnje. Bili su samokritični. Jer Thabit ibn Qais je mogao da nađe masu razloga da kaže ovo se ne odnosi na mene. Prvo, ono što sam radio prije na objavljivanje ne pika se. Nisam znao. Od danas ću da vodim računa. Ili da kaže, pa sačekaj, ja sam hatib, ja sam govornik Allahov poslanika. Od mene Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam, tražio da se na taj način obraćam. Je li mogao to sebi da kaže? Najvjerovatnije bi ja sebi tako rekao. Međutim, ovaj ashab se pobojao za sebe. Šta ako nije tako? Šta ako se ajet upravo na mene odnosi? Pobojao se i bio i ubjeđen da se to odnosi na njega. Tako da je bio samokritičan i po pitanju 18. ajeta sure Lukman i po pitanju drugog ajeta sure Al-Hujurat. Sedma pouka ovog događaja. I to je ta pouka zbog čega smo večerašnje predavanje nazvali odgoj duše. Pouka kako je Thabit ibn Qais postupio. On se pribojavao za svoju dušu i pokušao je da se izolira da bi odgojio svoju dušu. Zamislite kako je njemu teško kada je morao da izostaje iz društva našeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Mi danas, kada smo udaljeni, ovoliko koliko smo udaljeni od Medine i vremenski koliko smo udaljeni od perioda kada je živio naš poslanik, sallallahu alaihi wasallam, ili od spoznaje i saznanja da nikada u životu nismo sanjali lik našeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Ali su sve to stvari koje mi ne možemo sad puno popraviti. Na umru ili na hađ možemo rijetko otići i opet nećemo vidjeti našeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Zatim, vremensku distancu koja je između nas ne možemo popraviti. To što ne možemo sanjati našeg poslanika bi mogli popraviti, ali opet je to milost od Allaha subhanahu wa ta'ala. Zamislite ovom ashabu koji živi u vremenu i u prostoru gdje je naš poslanik sallallahu alaihi wasallam. A mora da uskrati svoju dušu, mora da uskrati prisustvo ovakvog čovjeka. Ali da uskrati kako bi odgojio svoju dušu. Jer džaba ti prisustvo poslanika sallallahu alaihi wasallam ako će završiti u džehennem. Pa koliko je bilo mušrika u Meki i u Medini koji su vidjeli i prisustvovali silima naših poslanika sallallahu alaihi wasallam. Samo dokaz protiv njih. Zbog toga će biti samo još dublje u džehennem zato što su imali veći argument protiv njih sami. I Thabit ibn Qais je shvatio, ukoliko budem prisustvovao, a ne budem se držao propisa koji su mi naređeni, i morala lijepog ponašanja u prisustvu našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, džaba mi prisustvovanje. Pokušavao je da se osami i da se udalje od našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako bi odgojio svoju dušu. Kako bi naučio sebe da se fino tihim glasom obraća našem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem.